da, mogu u kućićami, ne mogu izaći van niđe, pa je šesti dan kako su nas onaj sedu sa čugavici uzeo ljupi, uništio nam evropske snove, uništio evropsku Sarajevo, i boš mis, postala nam još da branimo EPH na Banasku turnir, tu malo su, samo još da branimo, Kakav tablet? i. Ajde, Kikaba ne smije tableta. se, nije to tako strašno. Šabona nije strašno, pa evo ne mogu internet za me da uplatim, da uključim, šta će mi internet, ne treba, ne smijem izaći za Facebook. Evo moram se prijaviti, ne bi se ispunio želju. Da i zamolim fino da se sad neki derbi sale prolič sudi. Što ima vizi što je čovjek debil, on će na vas da svira dva penala, dva crvena, zajedno proti njih. I ne kvaši onaj valjak i onaj Bjelica iz Lukaci, on nas vas da pusti pod dunom dva, da budi im offside, nije nikakav problem, dobri ljud, pravo. Juu, jesu nas ubili, jesu nam isto ubili, Benka, Lukstanovića, njega ću uhoj poslat, majke mi. Uff.